Navodno predsjednikom, navodno države, terorističke države, Kosovo. Jer prisustvo ovolikog broja policajaca, ja bih rekao da ih možda ima čak više i od nas. To je nešto što... ...u Evropskoj uniji koja svakog dana broji svoje posljednje dane. Tomislav Nikolic je kada je izabran na funkciju predsjednika Republike Srbije položio zakletvu i obavezao se da će raditi na očuvanju teritorijalnog integriteta i suvereniteta Republike Srbije. Mi danas vidimo da je on zagazio u potpunu izdaju, ovo je sad već potpuno ogoljena i očigledna izdaja. Da izrazim nezadovoljstvo što na jedan vrlo neprijatan i teškim putem se ide da se preda Kosovo.